Kad pričamo o uspjehu radnika, o plasmanu u Ligu Evrope, u kvalifikaciju, prvo kolo kvalifikacije za Ligu Evrope, evo vam najboljih pokazatelja. Atalanta iz Bergama je klub u Seriji A, koja u ovom trenutku ima četvoricu futbolera u svojim redovima, Leonarda Spinazzolu, Matiju Caldaru, Andreu Conte i Franka Kessija. Na tržištu koštaju minimalno 100 miliona evra. Ne mogu do Lige Evrope. Tek ove godine ulaze u Ligu Evrope. Radnik iz Bijeljine ušao u tu Ligu Evrope. Mi moramo budemo ponosni na takve uspjehe, da iz njih crpimo snagu i energiju za neke buduće dobre stvari, da oni koji žele da pomognu, da im ostavimo mogućnost da pomognu, ta infrastruktura koju non stop pominjemo, da je poguramo i da jednostavno budemo prisutni tu koliko god.